Svako jutro su otvorena vrata u novi svijet, nove vidike, nove ciljeve, nove planove, nove stvari. Ni ova srijeda ujutro nije ništa manje od tog. Neka vam dan počne nečim dobrim i poslije lako nastaviti tako. Dobro jutro svima i dobro nam došli u novsko jutro iz studija radio televizije Herceg Novi. Ono što svima ovog jutra možemo da kažemo je da je temperatura vazduha u našem gradu 18 stepeni Celzijus i da meteorolozi najavljaju da će se danas smjenjivati i kiša i oblaci, a bit će možda i sunčanih perioda. Sve oni su to danas najavili kroz ono i kako nas vrijeme očekuje u toku dana. Kada je riječ o vjetru, bit će mjestimično umjeren do jak južnih smjerova. Najviša dnevna temperatura vazduha bit će do 25 stepeni Celzijusa. Inače, temperatura mora nam je 23 stepena za sve one koji još uvijek imaju volju i želju da siđu do plavog Jadrana i da zaplivaju. Znajte da je 23 stepena temperatura mora. U ovom terminu u novskom jutru obično sabiramo sve one informacije koje su važne za funkcionisanje saobraćaja, za odvijanje života u našem gradu. Tako ćemo i ovog jutra napraviti presjek nekih najvažnijih informacija, servisnih informacija. Pozvali smo dežurne na glavnoj gradskoj autobuskoj stanici, a oni kažu da uprkos ovakvom kišovitom vremenu nema kašnjenja. Autobuski saobraćaj se odvija po redu vožnje do 7:30. Kada smo sa njima razgovarali, stigli su autobusi iz Beograda i Lasta i Bambusa, stigla je i Vijena iz Modriče. Nešto kasnije oni očekuju i dolaske autobusa iz Novog Sada, Beograda, Niša, Sapala i Zagreba. Kada je riječ o lokalnom saobraćaju ka gradovima u Crnoj Gori, on se i ovog jutra odvija po redu vožnje. U 8 sati i 10 minuta krenuće autobus za Split i ova linija biće na snazi sve do 1. oktobra. U 9:30 kreće autobus ka Dubrovniku, no zaboravili smo da kažemo da u 8:35 imamo i polazak autobusa za Federalno Sarajevo. Ukoliko odlučite da putujete ovim prevoznim sredstvom, znajte da mjesta ima u svim pravcima. Detaljnije informacije svakako možete dobiti od dežurnih na autobuskoj stanici. Broj telefona je 321-225 ili 069-017-100, gdje također imaju i besplatne aplikacije Viber i WhatsApp. Riječ je više i o crnogorskim aerodromima. Tri leta danas iz Tivta ka Beogradu. Po jedan će biti realizovan ka Helsinkiju, Tel Avivu, Istanbulu i Manchesteru. Znatno veći broj letova bit će realizovan sa podgoričkog aerodroma jutros 20 minuta prije uobičajenog vremena kada su ga očekivali po redu letinja. Stigao je avion iz Bolonje, a već su realizovana tri leta i to ka Tel Avivu, zatim Beču i Beogradu. I nizaće letove tokom dana sve do 22 sata i 20 minuta kada je planiran posljednji za danas iz Podgorice i to ka Beogradu. Da zaokružimo ovaj prvi servisni blok, vrijeme i da čujemo kako je stanje na putevima, a dežurna u Automoto Savezu je Tanja Šipčić i evo naravno njihovog savjeta. Opreznije i sporiju vožnju savjetujemo zbog mokrih i klizavih kolovoza. Smanjena je vidljivost zbog niske oblačnosti i padavina. Duž klisura i usjeka učestali odroni. Na dionicama gdje se izvode radovi neophodna dodatna opreznost. Na magistralnom putu Rože i Špiljani zbog rekonstrukcije puta dolazi do potpune obustave saobraćaja radnim danima od 8:30 do 11:30 i od 13:45 do 16:45. Vikendom saobraćaj se obustavlja od 9 do 15 časova. Na magistralnom putu Mihajlovica Pljevlja zbog izvođenja radova na rekonstrukciji dolazi do potpune obustave saobraćaja od 14 do 18 časova. Zbog radova na rekonstrukciji regionalnog puta Pljevlja Metaljka saobraćaj se obustavlja od 10 do 14 časova. Do 2. oktobra odobrava se promjena režima saobraćaja sa dvosmjernog na jednosmjerni kao i povremena potpuna obustava saobraćaja ne duža od 15 minuta za sve vrste vozila zbog radova na rekonstrukciji regionalnog puta R13 od petlje Mateševo do naselja Mateševo zbog sanacije klizišta na trasi.
Zbog radova na izgradnji bulevara od raskrsnice Podgorica Cetinje Nikšić do Komanskog mosta odobrava se promjena režima saobraćaja. Na putevima van gradskih sredina saobraćaja umjerenog intenziteta. U protekla 24 sata na putevima u zemlji dogodilo se 10 saobraćajnih nezgoda i jedna osoba je zadobila lakše povrede. Toliko iz Automoto Saveza Crne Gore za ovo uključenje. Nastavljamo novsko jutro iz studija radio televizije Herceg Novi. Juče širom svijeta, pa tako i kod nas, obilježen Međunarodni dan turizma. Tim povodom Ministarstvo ekonomskog razvoja i turizma organizovalo je za predstavnike medija posjetu Kolašinu i Selin Udo. Poslije pandemije koronavirusa, mnoge turističke destinacije shvatile su da dosadašnja turistička praksa više nije odgovarajuća, te je potrebno osmisliti neki novi koncept budućeg razvoja turizma. Mi u Nacionalnom smo smatrali da je to upravo dobra prilika da skrenemo pažnju na naš centralni severni region koji, nadam se da ćete tokom ova dva dana imati prilike da vidite, može mnogo toga da pruži i smatramo da predstavlja odličnu priliku za razvoj generalno čitave države i naravno razvijanje ponude koja već postoji na primorju. Razvoj turizma u centralnom i sjevernom dijelu Crne Gore ide u dobrom pravcu, o čemu svjedoče primjeri 8 nagrađenih gazdinstava iz ovih regiona. Mi smo povodom Svjetskog dana turizma odlučili da nagradimo 8 seoskih domaćinstava, da im dodijelimo priznanja, da im dodijelimo nagrade za ovaj uspješan rad, za doprinos turističkom prometu i za postignuti kvalitet u radu. Irena Jovanović, predstavnica nagrađene etno kuće Đurđevina, priča kako je sa suprugom i djecom odlučila da adaptiraju nasljeđeno porodično imanje sa 130 godina starom kućom i pretvore je u atraktivno i uspješno turističko mjesto. Zadovoljstvo postignutim ne skriva, ali očekuje pomoć države. Pa znači, ovaj mali kao posreh, do sad smo nas dvoje ulagali, naš trud, ja se sad nadam u pomoć vlade Crne Gore i Ministarstva turizma da će malo da nas poguraju i da mi budemo na nekom većem nivou, iskreno rečeno. Radni dan Gordane Dulović počinje u 5 ujutro, a nerijetko završi oko ponoći. Tokom dana puno posla obavi. Priznaje, nije lako, ali ne žali. Ako je pravo seotsko domaćinstvo, moramo znači da imamo i bavimo se poljoprivredom i stočarstvom i da sretamo goste i sve to. Nije lako, ali uz veliku volju, želju, trud i rad, sve se stigne. Organizatori dvodnevnog programa za crnogorske medije su Nacionalna turistička organizacija i resorno ministarstvo. Nekada godine prolete za tren. Ako zavolite to što radite, okruženi divnim saradnicima i još divnim gostima na jednom predivnom mjestu, onda krene baš ovakva priča, zabilježena u srcu grada ispod sat kule drevne tore. Naša Mira družila se sa još jednom divnom Mirom i njenim koleginicama. Često na mnogim izlozima radnji vidimo oglas potrebni radnici. Ima jedno mjesto u gradu gdje taj problem nemaju. Ovdje radnici rade decenijima, čak i u penziju odlaze, što gotovo spada u rubriku vjerovali ili ne. I njihovi gosti koji jednom dođu, uvijek im se vraćaju. Moja imenjakinja od prvog dana je tu. Davno je to bilo, davne 1992. godine, 30 punih godina, dijete 17 godina, završena srednja škola. Ni na kraj pameti da ću se baviti ovim poslom, ali teško vrijeme, roditelji plate 2-3 marke. Vidjela sam da nemaju, pošto živimo daleko, na selu smo, da nemaju ni za gorivo, da nemaju za osnovne životne stvari, namirnice. Tako da sam vidjela sa tih svojih 17 godina da moram nešto da preduzmem. I tacna u ruku, malo pomalo, bilo je tu i podsmijeha, i uspjeha, i neuspjeha, i tako je krenulo. 30 godina, 31. Zavoljela sam ovo mjesto, posao, ljude, ekipu s kojom radim.
Bez obzira na brojne ponude i mogućnosti da ode, nikada nije ni pomišljala na to. Iako sam imala dosta i boljih i ponuda što se tiče i financija i radnih mjesta i tako to, saživjela sam sa trgom, sa osobljem, ali posebno sa ljudima, jer ljudi dolaze tu kao kod svoje kuće. Mnoge drage ljude pamte i rado ih se sjećaju. Uvijek im teško padne rastanak sa svakim od njih. Nažalost, izgubili smo mnogo dragih ljudi koje teško se mirimo sa tim da ih više ne vidimo na svojim uobičajenim mjestima. Posebno bih izdvojila Zorana Živkovića, našeg, eto mogu slobodno da kažem, najdražeg gosta. Nataša radi i pamti sva dešavanja u posljednjih 21 godinu. Ja sam 21, će biti sad u oktobru, od kad se otvorila ova lokanda. Eto, Mira, ne znam više kako je bilo, tražili su radnika. Da, tražili smo preko tvoja i moja mama su radile. Da, su radile zajedno naše mame i onda sam ja eto došla i tu sam do dan danas. Baš ovdje je upoznala muža, stvorila porodicu, dijelila lijepe i manje lijepe stvari i događaje sve ove godine. Lijepo moj s tim ljudima, sa kolegama, sa osobljem, sa gostima. Osima najmanje staža yes, ovdje, ali ste također dio ove familije yes, i nećete nije otići. Naravno, praćen se uvijek. Ne mogu da se ne sjete dragih gostiju koji su kod njih dolazili kao u drugi dom. Igor Starović koji nažalost više nije sa nama, od nje sa njim smo se eto, i družili i sarađivali. Kemal Monteno isto, nažalost, naš dobri Kemo koji je dolazio u institut, imao je godina i uvijek se vraćao, baš je to i Zora Živković kao gdje ćemo da pijemo kavu, pitao ga u našu kafanu sa svojih. Dosta godina dolazio i mi smo se posebno radovali. Tu je bio koktel band, Emir Sena Kusturica, majka od našeg poznatog režisera. Koja je imala svoju posebnu narudžbinu. Jeste. Kratka kafa bez kifle. Koliko su predane svom radu i koliko o svemu vode računa, govori njihov dress code. Trudimo se da eto budemo, da budemo da se zna ko je osoblje, ko su gosti, da budemo koliko možemo jednom riječu pristojni. I u ovoj branši važi novo vrijeme i nova pravila. Sada je novo doba, modernije, tehnika, telefoni, poručbe primamo sada i telefonom ranije, ali ranije je to bilo dosta drugačije, ali Bože moj, vrijeme se mijenja. Prilagođavamo se i vremenu i gostima, ovi stari nam ostaju, družimo se sa njima, kojih smo izgubili ostaju nam u sjećanju, a novima se prilagođavamo. Na pitanje da li planiraju penziju sa ovog posla, u glas odgovorile potvrdno uz dodatak samo da ih zdravlje posluži. I mi im to želimo i da sačuvaju osmijeh i radost jer su nas navikle na to. I nakon ove divne priče koja nam je došla iz srca našeg grada i iz srca naših dragih sugrađanki, evo i nastavka još jedne lijepe priče u Novskom jutru. Članovi Kulturno-sportskog centra Dijana učestvovaće na festivalu Radost Evrope koji se već decenijama održava u Beogradu. Predstojećeg vikenda oni će biti u glavnom gradu Srbije i na dostojan način, kako to oni inače odlično znaju da urade, predstavljaće Herceg Novi i Crnu Goru. Članovi Kulturno-sportskog centra Dijana će na poziv iz Kulturnog centra Beograda učestvovati na festivalu Radost Evrope. Biće to deveti put da predstavljaju Herceg Novi i Crnu Goru. Mi smo se vrlo rado odazvali s obzirom da svih ovih 9 godina vučemo jako pozitivna iskustva i vrlo lijepe uspomene, tako da nam je bilo zadovoljstvo odazvati se. Predstavit ćemo se sa 3 koreografije, a jedna koreografija će biti odigrana na gala večeri. Ta koreografija je To This Day, tako su odabrali organizatori festivala Radost Evrope, dok druge 2 koreografije će biti odigrane u Dječjem kulturnom centru, a to je Sugar Plum Fairy i Traveler. Naš pionirski sastav baletskog studija, zapravo sada već i seniorski, jer su sve one sada u septembru prešli u seniorski ansambl, će predstaviti, odnosno odigrati te 3 koreografije i predstaviti naš grad i zemlju. Učešće na festivalu znači njima, ali i Herceg Novom i naravno Crnoj Gori. Ja uvijek kažem da su djeca najbolji ambasadori,
i najbolji promoteri svog grada i svoje zemlje, zato što su djeca otvorenog srca i vrlo lijepo reaguju i na sve programe i vrlo lako se sprijateljuju, razmjenjuju iskustva, tako da mislim da je to jedna velika prednost kad pošaljete dijete da predstavi grad, odnosno zemlju. Tokom boravka u Beogradu, članove Kulturno-sportskog centra Dijano ugostiće učenici osnovne škole Starina Novak. Našim Dijanovcima želimo svakako puno uspjeha na festivalu Radost Evrope u Beogradu i očekujemo od njih ona najbolja njihova izdanja na koja su nas kao i obično navikli. Nastavljamo dalje u Novskom jutru u organizaciji Gradske biblioteke i čitaonice i ove godine biće održani dječji programi koji počinju u oktobru. Ali biće u nešto drugačijem izdanju, kazala je VD direktorica ove ustanove Jasna Maslan u razgovoru sa kolegom Vojislavom Brajevićem. Druženje sa knjigom trebalo bi da počne u još predškolskom uzrastu, jer je to jedan od najboljih načina da mališani otkrivaju neke nove svijetove, razvijaju maštu i usvajaju nova znanja. Stoga su u Gradskoj biblioteci i čitaonici organizovali brojne zanimljive programe za djecu. Od ove godine programi će biti u nešto drugačijem izdanju. Tradicionalno oni počinju u oktobru, pustimo djecu malo da se priviknu na školske aktivnosti. Počeće, bit će i najava naravno na Facebook stranici i na našem sajtu za dječje programe. Jeste, mi smo prepoznatljivi po dječjim programima, pa ćemo za ovu godinu, odnosno za ovu školsku godinu, imati i neke inovacije za djecu, odnosno za dvije grupe djece koje mi okupimo u subotnim terminima. Hoćemo li samo ukratko se osvrnuti na te dječje programe, šta oni podrazumijevaju? Pa oni su napredovali, mogu da kažem. Ranije je bilo to najviše akcenat bio na čitanje djeci u biblioteci, a sada smo malo, da bismo razbili taj stereotip, uveli i gostovanja dječjih pisaca i promovisanje dječjih knjiga kroz igru čitanje i radionice na te teme. Prethodnih godina odziv je bio odličan i mališani su rado pratili organizovane programe. Direktorica biblioteke očekuje slično i tokom ove školske godine. I sada je vrijeme da provjerimo koliko smo zaboravili ili nismo neke od uobičajenih izraza i riječi koje su tipične za ovo naše podneblje. Koleginica Ivana Vlaović pitala je sugrađane da li znaju šta znači špigeta. Pertle, slično. Nisam odavde. Špigete. Špigete, ne znam šta je. Vezice. Vezice. Pertle. Kako ne znam? Pertle. Špigete. Vezice. Tako je. Špigete. Pertle. Lijepa duše, ja sam iz Bosne, nisam iz Boke i zato ne mogu znati ove riječi. Nikad mi nije sulazlo uvo, a živim 52 godine. Romanizam špigete nastao je od italijanske riječi spigeta. Kada kažemo špigete, mislimo na vezice za cipele, odnosno petle. U 8 sati i 30 minuta je vrijeme da vas pozdravim i ja ovoga jutra iz našeg televizijskog studija. Do sada ste se družili sa Željkom, sada ćete da se družite sa mnom, ali i sa mojom gošćom. Minulog vikenda u renovirani vrtić na Savini stigao je prvi kontingent namještaja, čime je krenula i završna faza opremanja ovog vrtića. Stigli su stolice za jaslice i vrtičke grupe, stiglo je još nešto, stigli su neki kreveci, armarići, ali čuti
čućemo mi sad sve to od naše jutrošnje gošće, Aleksandra Simović i Nadinović iz javne predškolske ustanove Naša radost. Dobro nam došli. Dobro jutro i bolje vas našla. Evo kažemo sad, konačno smo mi čekali, dugo smo čekali da nam taj vrtić na Savini bude renoviran i onako zasijao je, još uvijek mu nedostaje po nešto, evo sad stiže. Stigle su stolice, rekli smo, za jaslice, za vrtićke grupe. Tako je, da bi nešto zasijalo potrebne su zvezdice, a evo upravo ovih dana, ovih vikenda stižu te male zvezdice koje bi u stvari trebale da daju konačan izgled i konačan sjaj našem novom vrtiću. Kao što ste rekli, na tenderu je Eurozox firma iz Danilovgrada dobila taj posao. Stigao je prvi kontingent za vikend namještaja. Stigle su stolice za jaslice i stolice za vrtićki deo. Stigli su krevetići sa dušecima, kako za jaslični, tako i za vrtićki deo. Ono što je naredno u planu jeste da se odrade trijaže, da se odrade garderoberi i rade se projekti za stolove. To će biti mali stočić, onako zanimljivog dizajna za naše mališane. U narednih 15 dana u pripremi je u stvari rekonstrukcija dvorišta na Savini. Ono što je planirano u nekoj skorišnjoj budućnosti da se odradi do kraja godine je rekonstrukcija i dvorišta u Bijeloj i rekonstrukcija kuhinje u vaspitnoj jedinici Igalo. To se dugo čeka i tek ćete, ma u stvari najveće zvijezdice su u stvari mališani koji idu u vrtić, ali tako? Je, oni tako su u stvari najveće zvijezdice i zahvaljujući njima sve to i sija. Sad još malo dajemo sjaje, ili tako? Dakle, evo vrtić na Savini konačno će da zasija onako kako treba na uslugu našim zvijezdicama. Je li tako? Tako je. I tako je. Dugo smo čekali, dakle, i po pitanju vrtića u Bijeloj, je li tako, jedinice u Bijeloj, i evo sad imamo dobre vijesti, znači i za ovu jedinicu u Igalu. Apsolutno, pa radit će se na svim vaspitnim jedinicama, ali za sve treba vremena, naravno, a ima se i volje i želje, tako da ja mislim da će to biti ovako zajednički projekat svih nas koji se uključuju i koji radimo i koji i lokalne zajednice i ministarstva i roditelja i dece, svi možemo dati neki doprinos da to stvarno, da sve vaspitne jedinice zasijaju u punom sjaju. Pa to naši mališani u svakom slučaju zaslužuju. Treba vremena, treba i novca. Naravno, samo ćemo napomenuti našim gledalcima, oko 300.000 eura je odvojeno, je li tako? Jeste. I to za opremanje vrtića tako na Savini. I naravno koštat će i ovo sve sada i ovo igralište u Bijeloj, ali kako ste sami rekli, svi zajedničkim snagama. Jeste. Zajedno možemo sve. Naravno. Ima dakle puno nekih lijepih novosti, nekih lijepih planova i onoga svega što se radi u vrtićima, ali ima puno nekih novih najavljenih druženja, nekih zanimljivih dešavanja koje organizujete. Dakle, nije to samo ono ujutro dođe dijete, malo se igramo i to, nego svašta nešto i organizujete. Šta je u planu? Samo ćemo reći jedna prva, vi ste ili tako, inicijator tako je. Jednog lijepog druženja koje imam u najavi, ja ću reći Trotinet, ti i ja, da. Zašto? Znači Trotinet i ja, da, ali ipak s ovim naglaskom. Zašto? Jeste. Šta znači? Pa ova manifestacija koju smo planirali da održimo ima jedan simboličan naziv, zove se Trotinetijada, ali kada raščlanite te delove naziva dobijete Trotinet i ja da. Ja sam lično neko ko stavlja akcenat na pokret dece i mislim da je on jako bitan, izuzetno važan, pogotovo u današnje vreme kada smo svi malo uljuljkani uz telefone, uz te aparate, kompjutere. Mislim da je pokret, pogotovo u ovom uzrastu, izuzetno, izuzetno važan. E sad, Ministarstvo prosvete nalaže jedan program koji se zove Centar izvrsnosti. Mi smo u obavezi da damo svoj doprinos time što ćemo organizovati nešto u vrtiću što će biti neposredan rad dece. Razmišljajući o tome, ja sam došla na ideju da taj pokret uvrstim u nešto što, u čemu će učestvovati svi mališani bez obzira na uzrast. I tako smo došli do ideje da se odradi Trotinetijada.
Ona je namenjena deci svih uzrasnih grupa. Učestvuju sve vaspitne jedinice. Čak smo dali predlog da i jaslični uzrast bude uključen, jer verujte, uvek i u jasličnom uzrastu ima deca koja su motorički izuzetno sposobna, ali ove godine tu neće biti takmičarskog karaktera. Aha. Biće nekog revijalnog karaktera i svi koji žele, koji pohađaju vrtić, mogu da se prijave svojim grupnim vaspitačima. Znači ovako, od kad do kada, i recite mi prije nego što krenemo sa tim detaljima, kako je zapravo zamišljeno? Znamo svi koliko su trotineti danas popularni, i ono sad u stvari što je bilo namenjeno za upravo za mališane ovog uzrasta i tekako je postalo popularno prevozno sredstvo i kod odraslih. Tako da trotineti su tu realnost i naravno mališani su vrlo spremni i sigurno se jedva čeka. Ali kako je zamišljeno, gdje će se to se održavati? Tako je, tako je. Pa ovako, naša neka trenutna zamisao je da to bude na relaciji u Igalu u Omladinskom parku, od poslastičarnice do zgrade Barona. Aha. Mislimo da je to za prvi put jedna sasvim solidna destinacija i da na tom potezu odradimo to ovoga puta. E sad, znate kako, kad se nešto prvi put radi, uvek je najteže. Već sledeće godine znaćemo kako se organizovati dalje. Ali evo sad, ništa ne prepuštate slučaju. Mi smo malo pričali prije ovoga. Dakle, koji su to neki uslovi da bi neko mogao da učestvuje na trotinetijadi? Prvo ćemo oko toga. Dakle, tako kako, šta, krenuli ste sa prijavama? Prijave su od 1. do 5. oktobra. Roditelji će prijavljivati decu svojim grupnim vaspitačima. Otprilike mi bismo trebali da znamo koji je to broj dece koja učestvuju. Kao što sam rekla, ovo godine nije takmičarskog karaktera, tako da će svi učesnici na kraju odvozane svoje rute dobiti male diplomice kao znak učestvovanja i znak zahvalnosti što su se pridružili ovoj akciji. Uslov da bi se učestvovalo na trotinetijadi jeste da imate trotinet i kacigu kao, dakle, bezbjednost zaštita, na prvom mjestu. Jeste, kao zaštita. Ukoliko neko posjeduje one male štitnike za ramena, kolena, to apsolutno dolazi u obzir, ali nam je najbitnija ta kaciga. E sad, mališanima koji žele da učestvuju, a recimo nemaju ni trotinet, nemaju ni kacigu, šta ćemo onda sa njima? Oni sigurno neće biti isključeni. Apsolutno ne. Ja bih ovom prilikom apelovala na roditelje da to ne bude nešto što će ih odvratiti od toga da učestvuju. Mi kao neko ko sprovodi taj vaspitno-obrazovni rad, učimo decu mnogo toga. Jedna od stvari je solidarnost i drugarstvo. Tako da se nadam da su drugari solidarni i da će biti solidarni, tako da ćemo, nadam se, deliti i trotinete i kacige i štitnike i da će to sve biti onako jedna lepa i prijatna atmosfera koja će se održavati i održati uopšte u Igalu. Nema sumnje da će biti tako. Evo, rekli ste mi naravno i u odnosu na vrtićke grupe, jer je tako, imaće i određene boje majica. Jeste, tako je. Znači, uz trotinet i kacigu, svaka vaspitna jedinica će biti obeležena određenom bojom majice. Ja isto molim roditelje da nema potrebe da se kupuju majice. Svaka vaspitna jedinica je u svojoj boji. Recimo, vaspitna jedinica bijela će biti u belim majicama. Vaspitna jedinica Savina u crvenim, vaspitna jedinica Toplo u zelenim i vaspitna jedinica Igalo u žutim majčicama. Znači, nije bitno da li na majici ima aplikacija, nema, bitno je da je to neka boja koja pokriva, odnosno, onaj vaspitnu jedinicu kojoj pripadate, da bismo mogli, ja se nadam velikom odazivu dece, da bismo mogli tamo da se razlikujemo, da znamo koji iz koje vaspitne jedinice dolazi. Naravno, o bezbjednosti se misli svakog momenta, pa će malim drugarima neke važne lekcije i dati čika policajci, je li tako? I oni će biti uključeni u sve to. Tako je, ovih dana ćemo biti u razgovoru sa saobraćajnom policijom. Mislim da bi bilo jako lepo da održe neke male
Pa radionice savjetovanja o tome koliko je bitna bezbednost u saobraćaju, koliko su bitne zaštitne sredstva kada smo učesnici saobraćaja. Mislim da se to može na izuzetno fin način predstaviti deci. A inače, saobraćaj je jedna od tema koju mi svakako u vaspitnoj ustanovi obrađujemo na svim uzrasnim grupama. U sve to, rekli smo, vrlo rado su se uključili mnogi roditelji. Čuli smo da su mnogi onako prilično oduševljeno reagovali. Staza, moramo da kažemo, staza će biti itekako obezbjeđena. Tako je. Tako je, opština Herceg Novi, odnosno lokalna samouprava, nam je izašla u susret i obezbedit će nam bale slame koje će biti poređane uz put duž staze i to će biti jedan od načina da obezbedimo bezbednost naših mališana. Svi vaspitači i medicinsko osoblje učestvuju u ovom projektu. Biće duž staze kao neka prva pomoć u slučaju nekog pada da se pritrči, da se pomogne mališanima. Ma kao na pravom reliju imaćemo sjeno. Evo, sjećamo se naravno svi, tako je bilo i kad je bila napravljena trka karića popularna koja se održava za vrijeme praznika mimoze. Do duše, ta dionica je onako malo... Malo, ozbiljnija. Ozbiljnija, ali u svakom slučaju, dakle, bit će tu bale sjena da obezbjede, bit će ludo, nezaboravno i roditelji, kako sam rekla, naravno, bit će uključeni. E sad, rekli smo, nije takmičarskog karaktera, ali svaki učesnik, kako ste kazali, dobit će diplomu i tu nam treba pomoć roditelja isto. Tako je, tako je. Eto, pozivam ovom prilikom roditelje koji su voljni da volontiraju, da budu tu da se uključe u čitav taj program, kako za obezbediti bezbednost naše dece, tako i za pisanje malih diplomica. Zamislili smo tako da kako koja grupa bude odvozala svoju deonicu, ispred plaže La Bamba će biti postavljeni stolovi gdje će se tog momenta ispisivati imena dece učesnika. Tako da pozivam roditelje, ukoliko su raspoloženi, da daju svoj doprinos, da to ide brže i da naravno svaki učesnik dobije svoju diplomicu. Sjajno, dakle, evo, prethodi nam jedno sjajno druženje. Biće itekako veselo, zabavno, pada sve naravno u dan vikenda, 15. je li tako, oktobar je za vikend. Tako da, biće itekako veselo i šareno i prelijepo. Nadamo se zaista da neće biti nekih problema sa vremenom. Zavolit ćemo meteorologe da urgiraju da nam bude jedan lijep dan, ali šta ako se tako nešto ipak desi, da nam ne bude lijep dan? Pa mi se nadamo, eto, pratili smo stvarno, ja sam lično pratila eto, tu prognozu, mada nikad ne možete znati unaprijed kako je, mislim, nepredvidivo je, pogotovo naš grad je nepredvidiv što se tiče vremenskih prilika i neprilika, ali ako budemo bili primorani da odložimo, čekat ćemo prvi vikend lepog vremena i odmah ćemo to organizovati. A od trotineti jade se ne odustaje? Apsolutno ne. Biće sjajno. Sarađujete naravno i sa ostalim vrtićima u drugim gradovima i postoji intencija da evo sad ove godine bude ovako, ali da možda već nekih narednih ili tako to se sve digne na malo viši nivo pa da bude to druženje i sa drugarima iz drugih gradova. Apsolutno, apsolutno. Imamo kolege iz drugih vrtića, iz okolnih gradova koji su prilično zainteresovani za rad i rado se odazovu kad ih pozovete. Tako da se nadam da ovaj naš prvi stepenik gradi dalje svoje stepenište i da ćemo to podići na jedan viši nivo i da ćemo proširiti to. Da će to možda jednog dana i dobiti možda neki takmičarski karakter, nekog međunarodnog nivoa. Težimo ka tome, želja postoji, volja postoji, tako da se nadamo da to sve ide u tom pravcu. Evo sad, kada ste pomenuli međunarodni nivo, znamo svi sada, u vrtiće su stigli i mali drugari, imamo ih iz Rusije, imamo ih iz Ukrajine. Vi svakako u vrtiću imate isto tako dječicu. Kako su se adaptirali? Evo možda negdje iz prve ruke da čujemo kako teče i rad za njima. Pa jeste, mogu vam reći, priličan je broj.
dece sa inostranog govornog područja. Nažalost, situacija je takva pa je takva. Mi smo otvoreni da primimo sve drugare koji dođu. Eto, da kažem, pokušavamo uzajemno i da se razumemo i da se potpomognemo. Nije lako, verujte, kolegama apsolutno nije lako. Nije lako ni toj deci. Mislim, i mi odrasli, nije nam baš prijatno kada dođemo u neku sredinu gde ne razumemo jezik, gde ne razumemo govor, ali se trudimo da ta atmosfera bude topla i da se ta, sva ta deca osjećaju prihvaćeno. I mislim da je mnogo lakše mališanima da se adaptiraju. Stvarno, naša deca su izuzetno prihvatljiva, izuzetno su široke ruke, širokog srca, otvoreni za druženje. Tako da mislim da i ti mališani osjećaju ljubav koja im se pruža. U svakom slučaju, tu su svi da se druže, da se igraju. Evo sad imamo neke adaptirane, nove, ljepše prostorije, barem za sad na Savini. Trudimo se isto tako, ove druge jedinice u drugim dijelovima grada budu osavremenjene. Ide se korak po korak, ali što se vas tiče, znamo zaista da vrlo naporno i posvećeno svi radite sa djecom i budu tu neke zabavne predstave, i to ne samo da mališani to rade, nego rade i vaspitači. Bude tu sad i predstava zanimljivih i druženja. Je li nam se priprema nešto novo ili sada smo usmereni ipak na... Pa ja ću vam reći da mi neprestano radimo, nepresušni smo izvor ideja, tako da krčka se nešto polako, pa ćete blagovremeno biti obavešteni o tome. Koleginice uvek rade punom parom, znači nikako naša fabrika ne gasi, fabrika ideja i želje i volje, tako da bit će tu svega, bit će svega. Evo dok se ne ostvare neki novi projekt i predano se radi na ovome što su mi ovoga jutra najavili. Tako. Sređe nam se vrtić, imamo neka nova lijepa druženja, trotineti jada, 15. oktobra, da pomenemo još jednom, i još jednom da napomenemo roditeljima od kad do kad mogu prijaviti svoje mališane. Znači, kao što sam rekla, prijave su grupnim vaspitačima od 1. do 5. oktobra. 15. oktobra Omladinski park Igalo. O tačnoj satnici bit ćete svi blagovremeno obavešteni, i vi kao naš medijski sponsor i roditelji. Tako da jedino nam ostaje da priželjkujemo lepo vreme i da svi prionemo na trotinete. Biće zabavno, biće navijanja. Čak i oni koji nemaju nekog kandidata za trku, neka dođu, neka navijaju. Tako je, tako je. Bitno je da se družimo, da razmenimo po koju lepu reč, po koji osmeh, i da sve to zablista i da sve to, te naše zvezdice, vinemo negdje visoko u nebo. Hvala vam velika. Hvala što ste odvojili vrijeme. Evo, vi ste jutros izašli sa posla. Dobro, mališane neko drugi čuva, ili tako? Za sada uskočile su koleginice da pripomognu. A vi se vraćate sad na posao. Hvala vam velika još jednom što ste odvojili vrijeme, što ste bili sa nama i što pripremate tako sjajno druženje za naše klince i klincece. Ovo je početak. Biće još toga. Nećemo da otkrivamo. Tako je, tako je. Samo ćemo se zahvaliti direktorici koja zaista ima sluha za sve nove ideje. Zahvalit ćemo se lokalnoj samoupravi koja je tu da priskoči u pomoć. Ovo inače, napomenuću i to da nas je lokalna samouprava uvrstila u program obeležavanja, sportski dan, u stvari obeležavanja dana našeg grada Herceg Novog, 22. oktobra, odnosno vikend posle nas, je planirana trka za školarce na škveru. Eto, mi ćemo biti neko ko će otvoriti taj program, a onda naši stariji drugari nastavljaju sa tim, pa ćemo im njima poželiti lepo vreme. Dakle, sjajan program u sklopu programa obilježavanja praznika grada. Biće sjajnog druženja, ne zaboravljamo naše mališane. Hvala vam još jednom. Hvala i vama. I pozdrav naravno za drugare.
Apsolutno, apsolutno. Bila je to Aleksandra Simović-Nadinović iz javne predškolske ustanove Naša radost. A mi sad idemo polako do sportskih terena. Tamo ćemo da vidimo šta rade košarkašice. A košarkašice Primorja učestvovale su na prvom turniru regionalne VABA lige za košarkašice do 17 godina koji je održan u Podgorici. I pored poraza od ekipa Budućnosti i Banovića, trener Dragan Prga je zadovoljan prikazanom igrom i potencijalom nove ekipe bez tri igračice koje su prošle sezone nosile igru od Novljanki. Na prvom turniru regionalne VABA lige za košarkašice do 17 godina u Podgorici učestvovale su košarkašice Primorja, Banovića i domaće Budućnost. U prvoj utakmici Primorje je poraženo od domaće ekipe 70-54, a drugoj od Banovića 84-67. S obzirom da smo ostali bez tri najbolja igrača koji su prešli u druge klubove, tako da je to potpuno novi tim, novo formirani, rezultati su u skladu sa time. Znači, mi smo se prijavili da ove godine za VABA ligu u staroj selekciji da bi probali da se nametnu neke nove cure koje će sljedeće godine da opet budu neki nosioci igre i da probamo da tada opet krenemo o uzlaznom putanjom u rezultatima osvajanja VABA ligi. Trener Primorki je istakao da se veliki rezultati poput osvajanja VABA lige ne mogu ostvarivati svake godine. Pogotovo za mali grad Herceg Novi, jer mi ne kupujemo igračice, mi stvaramo igračica. Kad vam odu tri najbolje, mnogo je teško i velikim klubima da to odam doklade, pa tako i nam. Tako da su rezultati u skladu s očekivanja za ovu godinu. Mi igramo sa tom istom ekipom i seniorsku ligu, malo imamo neke pojačanja starih igračica naših. Igrat ćemo kadetkinje, pionirke, sve selekcije koje svake godine, jer ogroman broj djece imamo i naravno nadamo se da ćemo imati rezultate približno onima koji smo imali ovih godina. To su uvijek Final Fourovi i medalje na tim završnim turnirima. Dueli protiv Budućnosti i Banovića pokazali su da podmlađena ekipa ima potencijala. Generacija 2006. Mi u toj generaciji imamo jednog igrača. Znači, mi igramo s 2007. Mi smo priključili čak dvije cure 2009. godište tu, da ne kažemo 2008. i pokušavamo da ih već ubacimo u taj neki naš sistem koji je dao dosta dobre rezultate i da bi mogli da sljedeći godina opet konkurišemo za prvo mjesto. Naravno da imamo, tu ima i reprezentativka jedna, dvije Crne Gore u stvari, trenutno su tu, imamo jednu odličnu djevojku koja je talentovana. Da sad ne spominjem i njena tih djevojčica zato što to je tek početak njihovog takmičenja, početak tih nekih dobrih igara. Pokazale su da mogu, neke su na utakmici davale po 25-30 poena, znači da imamo potencijal, treba ga razvijati. Ekipa Primorja na drugom turniru krajem oktobra igra u Beogradu sa Partizanom i Zagrebom. U osmom kolu druge crnogorske fudbalske lige fudbalere Igala u srijedu od 15 časova i 30 minuta očekuje utakmica u gostima protiv ekipe Berana. Gdje nas očekuje sigurno jedna teška utakmica, ne razmišljamo o narednim utakmicama. Nakon nje skautirat ćemo ekipu Berana koja je izuzetno kvalitetna i koja definitivno po kvalitetu ne zaslužuje mjesto koje se trenutno nalazi. Ne znam kako su danas prošli, ali oni maltene na svakoj utakmici nadigraju svakog protivnika, uključujući i mladost pred protekloj utakmici, tako da očekuje nas jedna teška i izazovna utakmica definitivno. Ostali susreti osmog kola u srijedu 28. septembra su Otrant Olimpik Grbalj, Mladost Donja Gorica Nikšić, KOM Zeta i Bokelj OFK Mladost. Plasman Mladost 14 bodova, Bokelj 13, Igalo i KOM po 11, OFK Mladost 10, Grbalj Nikšić i Berane po 8, Zeta 7 i Otrant Olimpik 3 boda. I eto, ulazimo polako u završnicu. U stvari stigli smo skoro do samog kraja današnjeg izdanja Novskog jutra i samo evo pred kraj još jedno podsjećanje. Dakle, očekuje nas danas tokom dana promjenjivo oblačno vrijeme. Ponegdje će biti i sunčanih perioda tokom dana. Mjestimično se očekuje slaba do umjerena kiša, a kasno tokom noći mogući su pljuskovi i grmljavina, prvenstveno u južnim i centralnim predjelima. Na krajnjem
sjeveru uglavnom bez padavina. Duvaće umjeren do jak vjetar južnih smjerova, a najviša dnevna temperatura vazduha od 13 do 25 stepeni. Dakle, južina je onako teško se diše, kome smeta vlaga, ali sve o svemu, evo, bit će i nekih perioda dana bez oblaka i kiše, tako da, eto, vrijedi iskoristiti dan na najbolji mogući način. Samo na kraju još jednom podsjećanje. Večeras emisija U četiri oka koju uređuje i vodi koleginica Nina Alorić. Gost je jedan od lidera novoosnovanog demohrišćanskog pokreta, Dejan Vukšić. Dakle, to je večeras u 20 sati direktno iz našeg studija. Tako da ukoliko pratite politiku, pogledajte ovu emisiju večeras. U prvom dijelu emisije, u prvom dijelu Novskog jutra sa vama bila Željka Čepić, a evo u drugom dijelu ja odavde iz televizijskog studija u ime ostale ekipe koja je realizovala Novsko jutro. Ja vam se zahvaljujem na pažnji. Želim vam lijep i uspješan dan. Vidimo se sutra.